Na području Semberi nema poboljšanja u oblasti poštivanja radničkih prava, kažu u regionalnom sindikalnom centru Bijeljina. I ovogodišnji praznik rada dočekan je sa istim problemima, a pandemija virusa korona u velikom broju preduzeća dovela je do smanjenja obima poslovanja, što je dovelo i do smanjenja broja radnika, ali i proizvodnih kapaciteta. Na našoj regiji, misleći na Bijeljinu, Ljevih i Lopare, koji su u sastavu sindikalnog centra, dosta se radilo, inače se rada, međutim, pogotovo kako je nastupila ova pandemija virusa korona. Dosta ljudi, radnika, članova sindikata je dobilo otkaz ugovora o radu, tako da prošle godine je jako bilo teško se suočiti sa tim problemom, jer u samom prvom turnusu u kompaniji FIS je došlo do velikog otpuštanja, znači jedna od privatnih kompanija gdje mi imamo organizovanu sindikalnu organizaciju i tu smo odmah reagovali na način da razgovaramo što, kako i zašto je došlo. Međutim, sama pandemija dovela da i sami poslodavci smanjuju svoje kapacitete, a samim tim i otpuštanje radnika. Prava radnika i dalje se u najvećoj mjeri krše. Neredovne niske plate, neadekvatni uslovi rada, neplaćen prekovremeni rad, ali i ostale naknade predviđene zakonom su ono na što se radnici najviše žale predstavnicima sindikata. Najteža situacija u oblasti trgovine. U realnom sektoru se zna situacija kakva je, a u nas je najveći problem što u privatnom sektoru oni ne žele da osnivamo sindikalne organizacije zato što oni na taj način mogu drugačije da manipulišu ljudima i da im malte ne daju radna vremena onakva kakva oni žele. Naša borba je sam nas bazira da probamo da napravimo jedan dobar odnos i kompromis sa poslodavcima. Moj način takav je da pokušavam da shvatim i poslodavca, ali da i poslodavac shvati i nas. Sve ono što mi tražimo i ne tražimo, jer se nikad nije tražio da zaštiti neradnike. Mi uvijek tražimo da zaštitimo radnike, pravi radnike i da se ti radnici nagrade. Kako, na koji način, da li se to može stimulativnim sredstvima, da li se to nekim rezervnim fondovima, ali uglavnom u suštini i dalje ćemo se boriti da procjena rizika svakog radnog mjesta, odnosno i same sistematizacije, mora se dozvoljava dalje ono što bi bilo bolje za radnike. Nedić poziva radnike da se učlane u sindikat i tako zaštite svoja prava. U protekloj godini na području ovog sindikalnog centra formirane su 3 nove sindikalne organizacije. Na području regije Bijeljina trenutno postoje 74 sindikalne organizacije sa preko 5500 članova sindikata, odnosno ukupno 7700 zaposlenih radnika u preduzećima koje imaju sindikalne organizacije. Ovim ali ostalim aktuelnostima opširnije gledajte u emisiji Panorama 2. maja u nedjelju u 20 časova.